Danas je Skupština grada prezentovan rezultat rada na izradi programa zaštite životne sredine. Cilj ovog projekta je identifikovanje izazova koji se susreću u oblasti zaštite životne sredine, kao i pronalaženje najboljeg rješenja za lokalne ekološke probleme. Danas su predstavljeni probleme koje koordinacioni tim na čelu sa magistrom Dragicom Branković definisao i nakon toga će kroz javnu diskusiju biti i verifikovani zaključci koji će biti potpunjeni nekim novim sugestijama. Na teritoriji grada postoje probleme koje lokalna samouprava može sama da reši, dok financiranje i rješavanje ovih problema zavisi i od drugih nivoa vlasti. Problemi su podeljeni po oblastima. Recimo u oblasti upravljanja vodama najznačajniji je problem, ono što svi mi znamo, da ne postoji centralni uređaj za prečišćavanje komunalnih otpadnih voda, ali u suštini svi problemi u oblasti zaštite životne sredine zahtevaju rešenje, pa ih mi tretiramo kao podjednako važne. Akcijni plan rješavanja problema podrazumeva i definiciju izvora sredstava za njihovo rješavanje, a to su sredstva lokalne samouprave kao i sredstva iz različitih fondova Evropske unije. Grad Novi Sad je inače na predlog gradske uprave za zaštitu životne sredine učestvovao i otvorenom pozivu stalne konferencije gradova i opština za pružanje stručne podrške jedinicama lokalne samouprave u strateškom planiranju i upravljanju financijama u okviru programa Exchange for i zajedno sa opštinama Novi Bečej, Kruševac izabran za podršku u izradi programa zaštite životne sredine. Uporedo sa ovim, gradska uprava za zaštitu životne sredine vodi projekat Interbalkanska mreža lokalnih vlasti u oblasti životne sredine, koji je rezultat potpisanog memoranduma o razumevanju o međubalkanskoj saradnji u oblasti zaštite životne sredine između grada Novog Sada i Asocijacija za zaštitu životne sredine grada Atine i Pireja.